Prema rečima nemačkog stručnjaka Kristijana Melinga, članice Severnoatlantske alijanse dobro znaju da će juriš ruskih trupa u slučaju napada na granice biti nemoguće zaustaviti. NATO nema vojni potencijal da odvrati ruske snage. O tome je vojni analitičar govorio tokom intervjua prenose RIA Novosti. Po mom mišljenju, u vojnom smislu, borbena moć ili odbrambena sposobnost NATO treba da bude određena njegovom sposobnošću da odvrati Rusiju od invazije ili, ako se to desi, da je zaustavi na granicama država alijanse. Ali trenutno NATO nema takve sposobnosti. Sve zemlje su saglasne sa ovim, istakao je on. Melling je dodao da je Evropa sada previše iscrpljena da bi akumulirala vojne rezerve. Osim toga, evropske zemlje nemaju ni resurse, ni štabove, ni opremu za odbijanje snaga ruskih trupa. Podsjetimo, ruski predsjednik Vladimir Putin je više puta izjavio da Moskva ne namjerava da ulazi u vojni sukob sa snagama NATO. Istovremeno, Putin je naglasio da ako NATO preuzme inicijativu, ruske trupe su spremne za vojnu konfrontaciju.